Danas se održava osmo festivalsko veče šestog Međunarodnog festivala Boslegradskog krajište peva i igra. Večeras će nastupiti folklorni ansambli iz Gruže, Vlaške, Vlasotinca i Sarajeva. Tokom proteklih večeri učestvovali su brojne folklorne grupe, ansambli, pevačke grupe i pojedinci iz Bugarske, Turske, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, sa Kosova i iz više mesta iz Srbije, od Preševa do Subotice. Na dan zatvaranja festivala 2. augusta učesnici festivala nastupat će na nekoliko selskih slava u okolnim selima, što ovoj manifestaciji daje posebnu draž, ističe predsjednik opštine Vladimir Zaharijev. Onda da je da naša opština svakodnevno dočekuje oko 200. učesnika. Ovaj kraj živi za ovu manifestaciju, tako da je svakoga dana na nogama i mlado i staro, jer svi hoće da uživaju u programima gostiju, da se sa njima susretnu i razgovaraju, ali i da se uhvate u zajedničko kolo, kaže Zaharjev. Vlada Srbije odlučila je juče da maloprodajna cena vekne hleba od brašna tipa 500 ne sme preći 46 dinara do kraja janora 2015. godine. Ta odluka će važiti do 31. januara naredne godine i doneta je sa ciljem da se spreće poremeće i tržišta, obezbedi maksimalno snadbevanje svih potrošača i zaštita nižih socijalnih kategorija, navodi se u saopštenju vlade. Proizvođači hleba imaju obavezu da u njihovoj ukupnoj proizvodnji hleb od brašna tripa 500 učestvuje sa najmanje 40 procenata i trgovci su dužni da najmanje 40% njihove nabavke hleba bude hleb od brašna tipa 500. Građani koji sami uplačuju doprinose za penzije od uplate za avgust 2014. važit će nove osnovice osiguranja koje su u odnosu na prethodni period više za 16,5 saopštio je Republički fond za penzijsko i validsko osiguranje. Kako se navodi, osnovica osiguranja je viša zbog usklađivanja s kretanjem zarada u prethodnom kvartalu. Građani mogu da se opredele za jednu od 13 osnovica osiguranja, nezavisno od strušne spreme koju imaju. Po zakonu o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje, najniža osnovica iznosi 35% prosečne zarade iz prethodnog tromeseća, što je 21.716 dinara, a najviša 5 prosečnih plata, odnosno 310.230 dinara. Doprinos za penzijsko i invalidsko osiguranje je 26%, što znači da će se mesečni izdatak kretati u rasponu od 5.500 do oko 80.500 dinara. Republički fond PIO dodaje da će se ti iznosi primjenjivati za uplate doprinosa za august, septembar i oktobar 2014. Putevi Srbije apelovali su na sve učesnike u savraćaju da voze posebno oprezno na području Topličkog i Javlaničkog okruga zbog jakih lokalnih pljuskova praćenih grmljavinom i gradom. Kako se navodi u saopštenju, vozači bi trebalo da budu posebno oprezni na području Topličkog i Javlaničkog okruga u okolini Medveđa kao i okolini Prokuplja. Vozači treba da prilagode brzinu kretanja u uslovima na putu, poštoju ograničenja brzine i postojeću signalizaciju. U našoj opštini sutra promenjivo oblašno uz smenu suvih i kišnih intervala i hladnije. Jutarnja temperatura vazduha 12, najviša dnevna 20 stepeni. Povremeno će duvati severoistočni vetar brzinom do 1 metra u sekundi.